Poštovi gledaci, slikom smo ponovo u hali sportova u Novom Pazaru, očekujemo početak drugog povremena. Meč između domaćeg tima i kragujevačkog Ekonomca. Posle 20 minuta igre, bez golova je 0-0. Eto tek po koja opasna situacija u prvom povremenu zabeležena i na jednoj i na drugoj strani. Bez nekog pretrenog kvalitetnog futsala, ali sa dosta borbe, želji i volje na obe strane. Ekonomac je tim koji će s početka drugog poluvremena krenuti sa centra. Bilić na golu, Ristić, Rnić, Stojković i Radovanović. Za ekipu Novog Pazara Rašljanin. Rašljanin, Bihorac, Mutavđić i Stupljanin. Imali određene tenzije između dva poluvremena. Još uvijek traje tu neke rasprave delegata, predstavnika jednog i drugog kluba. Nadam se da ćete sve to okončati i da će utakmica moći da se nastavi. Dakle, početak drugog poluvremena, dat je znak. Ekonomac organizuje prvi napad. Radovanović, povratna lopta za Ristića. Nije stigao Stojković da skrene u loptu ka praznoj mreži. Posle 14 sekundi igre u drugom delu. Mutavđić, Stupljanin, Cvetanović, Stupljanin. Ranić na pravo mesto, spušta tu loptu za Radovanovića. Ranić, Stojković. Ostaje ipak 0-0. Veše sada i domaći. Rnić. Ristić. Rnić. Stojković. Stojković. Napad Novog Pazara, lopta kod Stupljanina na sredini terena, duel sa iskusnim Ranićem. Bihorac, Mutavđić, Stupljanin. Greške domaćih, Ristić po levoj strani. Osvaja loptu Stojković, Stojković. Mora da vrati unazad do Rnića, ponovo Stojković, kombinuje sa Ristićem. Stojković pogodio je Stupljanin, ali gol! 1-0 za Ekonomac. Dvadeset drugi minut. Vođstvo igrača Ekonomca. Nula prema jedan, dakle Miloš Stojković u 22. minutu. Nov napad Ekonomca. Ristić. Aut za Kragujevčane, već izveden. Ostao je na parketu Sanel Stupljanin. Posle ovog duela sa Radovanovićem.
igra u prekidu. Pridigao se Sane Ostupljani, nastavit će sa igrom. Rnić. Pogrešili su sada Kragujevčani, ali potom u zacisnisti način i Pazarci. Nekoliko poveznih grešaka na obe strane. Stojković do Radovanovića, Rnić. Ristić. Rnić. Stojković. Zaustavio ga je Cvetanović, aut za, no, za Ekonomac. Izašao iz igre Rnić, umesto njega Denis Ramić. Nešto više od 17 minuta do kraja meča. Radovanović. Povratna lopta za Stojkovića, nije uspio da uputi udarac. Evo sada prilike, Bihorac. Zakačio u dovoljnoj meri loptu Franko Bilić da ona ne završi u mreži. Dalje 1-0, vođstvo Ekonomca, strelac Miloš Stojković u 22. minutu. Korner za domaći tim sa leve strane. Škrijelj. Neprecizno, otišla lopta pored leve stative. Jovanović ka Stojkoviću, evo, ipak prejaka lopta. Evo sada kreće talas podrške domaćim igračima. Karišić, zaustavio ga Jovanović. Škrijelj. Bihorac. Pored gola. Ramić. Ristić. Ramić. Odlazi u stranu, ipak izblokiran u presudnom trenutku. Lopta za igrača Ekonomca. Ramić izvesti taj udarac iz ugla, 6 minuta 24 sekunde do kraja. Evo kolosalne prilike, šutirao Jovanović. Ništa od eventualne kontre na drugoj strani. Ne dolazi ta lopta do Ristića. Aut za Pazar. Škrijelj. Mutavđić. Škrijelj. Bihorac. Škrijelj. Prolazi pored Jovanovića. Ne i pored Ristića. Radi Savčević, sudija prekršaj. Prvi igrač Ekonomca u drugom poluvremenu. Škrijelj. Radetinac. Slavković prolazi pored Stojkovića. Mutavđić. Teška lopta za Marka Slavkovića. Aut za Ekonomac. Uskoriće igru Pavlović i tu umesto Ristića. U taboru Ekonomca. Franko Bilić. Visoka lopta prema Stojkoviću. Da vidimo sada odluku arbitara, aut za Kragujevčane. Jovanović. Ramić. Stojković. Pavlović. Jovanović. Stojković. Vraća loptu za Jovanovića. Pavlović.
Stojković. Zaustavljen ovaj napad ekonomca, na pravom mestu bio Škrilj, Slavković, Radetinac. Vraća loptu do golmana Rašljanina. Slavković, samo do Stojkovića. Okružen se Stojković, to je bio razlog lošeg pasa. Aut za Novi Pazar. Radetinac. Škrijelj. Mutavđić, Radetinac. Hoće li neće, pa kozeti loptu Pavlić, ali hoće Denis Ramić. 1-1 sa Rašljaninom. Pa stativa Ramića. Kolosalne prilike za ekonomac. Radetinac na drugoj strani. Još jednom zaustavio taj napad igrač ekonomca. Jovanović. Poznato je trenerstvo Mercedes Radetinac. Imao je prilike te kakve ekonomac da uveća svoju prednost. Ostaje 1-0. Jedini strelac bio je Stojković. 14 minuta, 28 sekundi do kraja meča. Ponovo podrška sa tribina domaćim timu. Jovanović. Nije se razumeo sa Ranićem. Slavković. Radetinac. Škrijelj. Duel sa Jovanovićem. Radetinac. Oglasio se prvi arbitar ovog meča Aleksandar Jakšić. Drugi prekršaj igrača ekonomca. Novi Pazar. Ukoliko sam dobro vodio evidenciju, za sada bez napravljenog faula u drugom poluvremenu. Škrijelj. Lopta za golmana Bilića. Dobro ga je zatvorio Rnić. I sad u poziciji da organizuje napad kragujevačkog tima. Pavlović. Rnić. Levo je Ramić. Ispred njega Mutavđić. Kombinuje sa Radovanovićem, da vidimo sada i treći prekršaj igrača ekonomca. Stupljanin. Slavković. Mutavđić. Odnosno, bio je to Regžović, izvinjavam se. Stupljanin. Slavković. Da vidimo lopta za ekonomac. Radovanović, Pavlović, Rnić, Radovanović, Rnić, nije mogao Radovanović za te lopte, out za Novi Pazar. Regžović je vratio igru sa desne strane. Mutavđić, silovito, siguran Franko Bilić na pravom mestu, dobro se postavio. Traži dugom loptom Ramić, trenisao je Mutavđić, potom izborio se Radovanović. Radovanović, pa za Pavlić ipak prejaka lopta. Evo sada konačni prekršaja koji je suđen igračima Novog Pazara, prvi u drugom poluvremenu. Još 13 minuta do kraja utakmice. Ramić i Rnić. Nije uspeo Ramić sada, šta već, da uputi ili da udarac pred gol ili u gol. Ostaje 1-0. Regžović u napadu za Novi Pazar. Stupljanin. Aut za kragujevački tim. Rnić. Ramić. Radovanović. Ušao je Ristić umesto Pavlovića. Evo Ristića. Rnić. Ristić. Rnić. Ramić. Radovanović. Rnić. Ramić. Rnić. Ramić. Rnić ima otvoren put.
kombinuje sa Radovanovićem. Na kraju Rašljanin. Stupljanin. Al za ekonomac. Ranić. Ramić. Stojković. Ristić. Stojković. Milo Stojković kombinuje sa Ramićem. Okleva Ramić. Iskoristio je to Cvetanović da otkloni opasnost. Aut za Kragujevčane. Ranić. Nepravilno izveden aut. Lopta za Novi Pazar. U domaćem timu i umesto Ređovića u igri je sada Ilhan Karišik. Evo Karišika. Stupljanin. Mutavđić. Karišik. Osvaja loptu Ristić. Stojković, Rnić. Stojković, Rnić. Ramić. Rnić. Stojković. Ramić u sredinu. Zakasnio je za malo Stojkovića. Lopta kod Ristića. Traži Ristić poziciju za udarac. Stojković, Ristić. Rašljanin je uspeo sačuva svoju mrežu, ali nastavlja taj nalet ekonomac. Stojković. Rnić. Ristić, Ramić, Ranić, Stojković, ostaje loptu za Ramića, Ranić, Ristić, Ranić, Ramić, Ranić, Stojković. Ne uspela povratna lopta, ali bit će ponovo u posudu igrača ekonomca. Stojković. Stojković. Neverovatno da nema prekršaja. Evo sada šanse, Cvetanović, izblokirao ga je Ristić. Predrag Jovanović je uskoro u igru. Korena sa desne strane za igrača ekonomca. 10 minuta i 16 sekundi do kraja utakmice, dakle, bližimo se sredini drugog poluvremena. Od 22. minuta ekonomac u vođstvu posle pogotka Miloša Stojkovića. Karišik. Škrijelj. Nezgodna lopta za Bihorca. Jasno, nije mogao da je primiri. Aut za ekonomac. Rnić. Stojković. Nezgodna lopta Stojkovića. Žuti, drugi žuti karton za Stojkovića. Crveni karton. Za njega je utakmica završena. Naredna dva minuta. Ekonomac sa trojicom igrača u polju. Stojković je najpre... Posle jednu slabu loptu, posle mora da ispravlja grešku. Pre nego što se nastavi igra, timeout... Novi Pazar. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je minut odmora. Nezgodna situacija sada za ekonomac. 9 minuta 58 sekundi do kraja meča. Naredna dva minuta usled isključenja Stojkovića, ekonomac sa igračem manje na terenu.
Lopta nameštena na liniju 9 metara. Tu su Škrijelj i Bihorac. Stativo je pogodio Bihorac. Ristić nije uspio da zaustavi tu akciju. Pokušali su sada Stupljanin i na drugoj stativi Slavković. Od svega samo korner za Pazarce. Bihorac, Škrijelj, Stupljanin, Škrijelj. Još jednom Škrijelj, Slavković, Škrijelj, Stupljanin, Škrijelj, Stupljanin. Odmjena lopta do Škrijelja. Bihorac. Šutirao je Škrijelj, odbranio to lako. Bihorac. Nije uspio do te duge lopte da dođe. Ramić sada. Još jedan nalet domaćih. Bihorac. Škrijelj. Pored gola. Korner za Ušao je sada Mirza Hot. Zamenio je Rašlanina. Hot se pridružuje napadu. Stupljanin. Hot. Bihorac, sjajni Bilić. Da vidimo sada. Stupljanin. Odbrana Bilića. Škrijelj. Stupljanin. Škrijelj. Stupljanin. Hot. Intervenisali su igrači Ekonomca. Pokušao još jednom Bilić. Ovoga puta lopta je pogodila tavanicu. 8 minuta 18 sekundi do kraja ove utakmice. Krajnjim naporom sa igračem manje Ekonomac brani stečenu prednost u 22. minutu preko Miloša Stojkovića. I upravo zbog njegovog isključenja Kragujevčani u situaciji da igraju sa igračem manje. Škrijelj, Stupljanin. Škrijelj, Stupljanin. Slavković. Škrijelj. Stupljanin. Škrijelj. Slavković. Intervencija Jaranića. Ekonomac kompletan. Istekla su ta dva minuta. Kazne se igrača manje usled crvenog kartona Stojkovića. Stupljanin. Škrijelj. Stupljanin. Ostaje Novi Pazar sa petoricom igrača u polju. Sa golmanom Hotom koji u ovim trenutcima igra kao igrač. Stupljanin. 7,5 minuta do kraja utakmice. Bihorac. Hot. Izblokiran, Ristić sada. Ristić. Zaustavio ga Škrijelj. Bihorac. Stupljanin. Opadnjeni su domaći, ne odustaju od te igre s igračem više na polovini protivnika. Slavković. Stupljanin. Slavković. Bihorac, pročitao je njegovu nameru Pavlović, potom udarac. Time out zatražuje Predrag Rajić. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu.
Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 15 47 177 i 060 33 06 365. Odaberite siguran put ka uspehu. Šest minuta 58 sekundi do kraja utakmice u Novom Pazaru u kojoj Ekonomac od 22. minuta ima minimalnih 1:0 posle pogotka Stojkovića. Lopta za igrače Ekonomca, iskoristio je Predrag Rajić pravo i na svoj drugi timeout u ovom meču. Rnić. Radovanović. Ristić, Rnić, Ramić, Rnić, Radovanović, Rnić, Ramić, Radovanović, Ramić, Rnić, Ristić, Radovanović, krajnjim naporom, kako on, tako i Mirza Kot na golu. Ostaje 1:0. Karišik. Stupljanin. Karišik. Ne mogu sad igrači Pazara da prebace loptu na polovinu Ekonomca. Mutavđić. Levo je Hot. Tek sad se pridodaju ostali u plavim dresovima. Stupljanin. Manje od 6 minuta je do kraja. Da tako kažem, postavljaju ovaj napad domaći. Hot. Stupljanin. Hot. Stupljanin. Još jednom Mirza Hot. Karišik. Mutak je trenutak. Stupljanin. Hot. Stupljanin. Karišik. Kakav nesporazum sada. Lopta za Ekonomac. 5 minuta, 22 sekunde do kraja. Ramić nije uspeo da vrati loptu do Ristića. Ovakve situacije nedvosmisleno prave i priliku za kontru domaćeg tima. Slavković. Stupljanin. Hot. Stupljanin. Karišik. Stupljanin, 5 minuta tačno. Hot. Vraćena lopta do Stupljanina. Karišik. Stupljanin. Karišik. Mutavđić. Karišik. Stupljanin. Hot. Stupljanin. Mutavđić. Loptu u sredinu, trenisuje Rnić. Izbačen je na polovinu ovog Pazara. Manje od 4,5 minuta do kraja. Karišik. Izmena, ulazi Ređović umesto Karišika. Stupljanin. Ređović. Mutavđić. Stupljanin. Mutavđić. Slavković. Mutavđić, aut za Ekonomac. 4 minute i 3 sekunde do kraja meča. Rnić. Radovanović. Ristić. Start Stanila Stupljanina, aut za Ekonomac. 3:55 do kraja. Vraćena lopta do Rnića. Ramić. Radovanović. Rnić. Prema Radovanović, nije lopta došla do njega. Hot. Ređović. Stupljanin.
Mutavdžić, Stupljanin. 3,5 minute do kraja. Stupljanin. Ređović. Stupljanin. Ređović. Stupljanin. Mutavdžić. Stupljanin. Ređović. Hot. Ređović. Stupljanin. Pokušao je izblokiranje. Evo sada kolo sadne prilike. Ide Ristić napred. Ali ne uspjeva da ubaci loptu u brežu. 2 minuta 57 sekundi. Kakvu je priliku sada imao Darko Ristić? Možda malo i nonšalantno je ušao u sve ovo. Još pride izvukao deblji kraj posle starta jednog od igrača Novog Pazara. Završio je u mreži zaštitno iza gola. Kažem, ekonomaca dosta problema. Bez Pršića, bez Simića. Crveni karton Stojkovića. U trenucima, u delu sezone zapravo kada se odlučio svemu. Pokušao je Rnić, zblokirao ga je Mutavdžić. Još jednom aut za igrača ekonomca. Rnić. Ne može Radovanović preko za njega. Stupljanin. 2.45 do kraja. Ređović, Stupljanin, Mutavdžić. Slab pas Bihorca. 2,5 minute još igre u ovom meču. Radovanović. Ostavlja loptu za Ristića. Radovanović, Parnić. Okliznuo se Rnić u prelomnim trenucima, sada Bihorac na drugoj strani. Silovito, za malo pored gola. 2 minuta i 14 sekundi do kraja. Škrijelj u Pazaru je zamenio Ređovića. Radovanović. Posle loptu van terena. Aut za domaće. Stupljanin. Matijević po prvi put u igri, odmoran da doprinese očuvanju ovog minimalnog rezultata. Bihorac, požrtvan i pokozna koji put Nikola Rnić, minut 51 sekunda do kraja. Korner za Novi Pazar. Škrijelj, Stupljanin. Mutavdžić. Škrijelj, Bihorac, Škrijelj, Stupljanin, minut i 35 sekundi do kraja, Bihorac, Bihorac, ne može pored Rnića, aut za domaće, Škrijelj, Bihorac, sjajni Franko Bilić još jednom na minut i 27 sekundi pre kraja, skida ovaj zicer, korner za Novi Pazar, već izveden, Škrijelj iz daljine, pogodila je lopta. Nisam vidio da li Matijević ili Ramić, u svakom slučaju još jedan korner za domaće. Škrijelj. Stupljanin. Mutavdžić. Stupljanin. Bihorac. Uf, šta je sada želeo da uradi? Škrijelj ostaje nejasno, minuti 10 sekundi je do kraja. Minuti 10 sekundi, to je ono što se najčešće sada gleda, vreme koje je poprilično skriveno, samo u jednoj poziciji na zapisničkom stolu se ono vidi. Nedostupno igračima, odnosno klupama jednog i drugog tima. Radovanović. Vraća loptu do Rnića. Poslednji minut je počeo da teče. Nije uspeo Rnić da prosledi loptu do Radovanovića, koji ima pored sebe usamljenog Ristića. Stupljanin. Rukom je sada igrao Kot. 49 sekundi je ostalo do kraja. Žuti karton za Mirzu Kota. Treći žuti karton na ovom meču. Još 49 sekundi.
Karanić do Ramića. Prejako, previsoko za Radovanovića. Lopta za Novi Pazar. Stupljanin. Škrijelj, Stupljanin. Škrijelj. Stupljanin. Škrijelj. Stupljanin, Škrijelj. 22 sekunde. Mutavđić. Odlazi ova lopta pored gola, pokušao je Matijević. Sekundi. Zaustavio napad Novog Pazara. A štoprica da 13 sekundi. Mutavđić. 10 sekundi. Kot. Mutavđić. Stupljanin. Još 3 sekunde. Mislim da je Ekonomac uspeo da čupa pobedu. Kraj utakmice. Kraj utakmice. Pobeda Kragujevčana 1:0. Pitanje pobednika rešio je Miloš Stojković u 22. minutu. I to je ono što ga opravdava za kasnije dobijeni crveni karton. Zapravo dva žuta kartona, posle čega u 31. minutu napustio ovaj meč. Dakle, izuzetno uzbudljiva, netoliko kvalitetna predstava. Ekonomac ostaje na čelnoj poziciji na tabeli. Igrači u crvenim dresovima dobio aplauze publike u hali sportova u Novom Pazaru. Za ono što su prikazali, a ove dve ekipe već u četvrtak novi duel polufinale kupa od 19 časova u hali Jezero. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog meča. Novi Pazar, Ekonomac 0:1. Pitanje pobednika rešio je Miloš Stojković.